Otkrivamo spisak osumnjičenih u slučaju Generalštab. Goran Vasić, v.d. direktor Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, svedok saradnik zajedno sa Aleksandrom Ivanovićem. Osumnjičeni su Goran Vasić, v.d. direktor Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture, Aleksandar Ivanović, v.d. direktor Zavoda za zaštitu spomenika kulture grada Beograda, Slavica Jelača, inače sekretarka Ministarstva kulture, kao i ministar kulture Nikola Selaković, osumnjičeni su u slučaju Generalštab. Podsjetimo, ministar Selaković se još od pokretanja istrage u slučaju Generalštab pominje kao jedan od inicijatora ideje da se tom zdanju, koje je teško oštećeno u NATO bombardovanje, ukine status kulturnog dobra. Tako je vršilac dužnosti direktora Zavoda za zaštitu spomenika kulture Beograda Aleksandar Ivanović svedočio u toku da je upravo Selaković od njega tražio da se zdanju skine zaštita. Polako ćemo doći i do glave kriminalne hobotnice Aleksandra Vučića, zvanog Oskar. Pre Jelače i osumnjičeni direktori Zavoda Republičkog Goran Vasić i Beogradskog Aleksandar Ivanović su, kako je saopštio TOK, takođe priznali radnje koje im se stavljaju na teret. A to je falsifikovanje dokumentacije na osnovu kojih su Ministarstvo kulture podneli inicijativu za donošenje odluke o prestanku svojstva kulturnog dobra u slučaju zgrada Generalštaba Vojske Srbije.